أندلسا الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، zadnje što smo došli iz akide vasitije, a u toku smo komentarisanja kuranski ajta koji je naveo šejh Islam ibn Tejmije, koji potvrđuju Allahova svojstva. Došli smo do, zadnje što smo radili su bilo stvari ajeti koji potvrđuju svojstva lica Allahu dželešanu, ona dva ajeta. A nakon toga dolazi ajeti u kojima se navodi da Allah dželešanu, ima dvije ruke, odnosno u riječi ovdje dva ajeta. Pa ćemo navesti, pa idemo dalje. Vakavlohu, znači riječi uzvišenog, ma mena'ake en tesđude lima halaktu bi jedelja. I kaže riječi uzvišenog, šta te je navelo, šta te je spriječilo da učiniš seđdu onome koga sam ja stvorio bije deje sa svoje dvije ruke. Taj ajet je ajet nakon toga وقالت اليهود يد الله مغلولة i kažu židovi Allahova ruka je stisnuta. غلت ايديهم stisnute su njihove ruke ولعنوا بما قالوا i proklete su zbog ono što su rekli بل يداه مبسوطتان njegove ruke su ispružene ينفق كيف يشاء udjeljuje kako i koliko hoće. To su ta dva kuranska ajeta, a naravno ajeta u kojem se spominje Allahova ruka i Allahove ruke je mnogo više. Komentar ovih ajeta, naravno u njima se potvrđuje da svojstvo Allah dželešanu da ima dvije ruke. Prvi ajet, u njima je došlo da Allah dželešanuhu naravno oba ajeta, već sam spomenuo, znači oba ajeta potvrđuju svojstvo ili atribut, sifat, kako od nas prevode, da Allah dželešanu ima dvije ruke, ali hakikate, da u stvarnosti zaista ima dvije ruke, ono što ljudi razumiju šta su dvije ruke. Kema je lijepo lehu, kao što priliči njemu. I naravno njegove ruke nisu kao ruke stvorenja. U prvom ajetu Allah dželešanu kori iblisa, šta ga je navelo, pa on nije učinio seđdu ili naklonost shodno tumačenju Ademu, kojeg Allah dželešanu u ajetu kaže lima halaktu bijedeje, ono koga sam ja stvorio, jedeje, znači sa svoje dvije ruke. Ovaj ajet, znači, nemoguće je da se tumačenje dvije ruke protumači na način kako to tumači Ešarije, Mu'tezile i drugi. A to je da se ruke koje su spomenute u kuranskim ajetima ili u hadisima, da se misli na kudret ili ni'amet. To je njihovo tumačenje. Kudret znači moć. I ni'amet blagodat. Znači, nemoguće ovaj ajet da se može prevesti i razumjeti uopšte ako kažemo šta ti je spriječilo da učiniš seždu onome koga sam ja stvorio sa svoje dvije nijameti. I koga sam ja stvorio sa svoja dva kudreta, sa svoje dvije moći. Nema smisla. Međutim, oni tako tumači. Zašto? Iz kojeg razloga? Zato što Allah dželešanuhu sve stvari stvorio, čak i iblisa je stvorio sa svojim kudretom, sa svojim moći. Znači, pa onda nema smisla da Allah dželešanu spomene ovdje da učini, šta te je spriječilo da učiniš seždu ili naklonost onome koga sam ja stvorio, ko što sam i ostali stvorio. Što ću reći što sam ja stvorio? Što sam ja stvorio sa svojim kudretom, svojim nijametom. Ako i ostali stvorio sa svojim kudretom ili sa svojim nijametom. Znači, nima smisla to kaže. Tako znači da je njihovo tumačenje batil, znači ne možete nikako shvatiti, ne možete uopšte prihvatiti. A onda kad uzmemo vezano ovdje za to da Allah dželešanu ima potvrđeno drugim šerijatskim tekstovima, da Allah dželešanu stvorio mimo Adema, ali i sam da je stvorio druge stvari svojoj rukom, kao što je predaja od Abdullah ibn Amra predaja koji bilježi da je Rekutni u svojoj knjizi Sifat i Bejheki u Esmaju Sifat u rivajetu Marfuan, da su riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem,
kaže inna Allaha khalaqa thalathata ashya'in bi yadihi. Allah je stvorio tri stvari svojom rukom. Khalaqa Adama bi yadihi svojom rukom Adama. Wa kataba Tevrat bi yadihi, napisao je Tevrat svojom rukom. Wa gharasa jannata adnin bi yadihi. I zasadio je džennet Adn, ili kad nam je vrt Adenski, ali tako kako prevodi, posebno dio dženneta, svojom rukom. Tri stvari su spomenuti, znači Adem, Tevrat i džennat, ili džennet Adn. S tim da ima, znači da ima slabosti u ovom rivajetu, ali je vjerodostojno došlo od Ibn Omera. Znači u rivajetu od njega je došlo da je on rekao Halakallahu arba'ata ashya bi yadihi, Allah džeshanuhu je stvorio četiri stvari svojom rukom. El arš val kalem va adem, vođena te adem. Stvorio svojom rukom arš, kalem, pero, koje je naređeno da piše, da zapiše šta će biti do sudnjeg dana, kader, adema i džennetu adem, jadenski džennet. Thumma qala li sa'iril khalqi, a zatim je rekao ostalim stvorenjima kun fayakun, budi i ono bude. Kaže Zehebi u svojoj knjizi El Ulu, kaže isnaduhu džajid, da je lanc prenosilac ovog rivajeta od Ibn Omera da je džajid. Šejh Alban također kaže za predaju od Ibn Omera da je vjerodostojna, da je lanac prenosilaca vjerodostojan. Uglavnom potvrđeno je, znači, a kad kažem ovo rekao Asab, neko kaže dobro rekao Asab, nije rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada kaže Ashab nešto što je nemoguće da kaže svojim ištihadom, to ima propis marfua, da je to čuo od Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer nemoguće da Ibn Omer, pogotovo Ibn Omer, da, što mi kažemo, iz svog džepa dođe s nečim, priča o vjeri, a da to u stvari nije zasnovano na znanju koje on čuo, koje je preneseno od onog koji pojašnjava vjeru. Pogotovo ovu stvar. Kako će Ibn Omer znat šta je Allah Žešanu stvorio svojom rukom? Osim da je to čuo svejedno od drugoga sahaba ili od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da je to tako. Ili da je bilo poznato među ashabima. Dobro. Ovdje u ajetu je također došlo da Allah džellešanuhu ima dvije ruke. Za dvije ruke se ne kaže osim za ruke koje su poznate, što su ljudima poznate da se podrazumije pod rukom. Znači, bi jedeje dvije ruke. Znači, da u stvarnosti postoje dvije ruke, a ne nešto preneseno značenje. Ne, znači, kudret, niti nijamet, blagodat. Znači, nije, u arapskom jeziku je neispravno i razumski neprihvatljivo da se kaže halakalahu bi kudretein au bi ni'metein. Allah džellešanuhu stvorio sa svoja dva kudreta ili sa sva dva ni'meta. To je neprihvatljivo da se tako nešto kaže, razumski. Znači, u praksi se upotrebljava dvije ruke za nešto što se naziva ni'met ili kudret, znači moć. Da se to poveže sa rukama. Niti se kaže, recimo, znači da se pripiše nekom da ima ruka, to je u praksi nemoguće da ima ruke. Da se kaže vjetar ima ruku. Znači, vjetar ima ruku, možemo reći u prenesu, znači pjesnici da to kažu. Ali u suštini vjetar nema ruku. Ili kaže da za vodu voda ima ruku. To je neprihvatljivo, to je znači jezički i razum su stvarno neprihvatljivo, ne su tako nešto kaže. Tako da muatile, znači koji negiraju svojstvo da Allah džellešanuhu ima ruke, na osnovu, oni pokušavaju da negiraju svojstva, ovo svojstvo, na osnovu toga što nekim ajetima došlo da Allah džellešanuhu ima ruke, više ruku, ne dvije, nego više ruku. Pa oni kažu, pošto je negdje spomenuto više ruku, a u drugim ajetima spomenuto jednine, da ima jedna ruka. Pa kaže onda da se to, znači, ako spomenete ovdje dvije ruke, na jednom mjestu da ima više ruku od dvije, na jednom mjestu jedna ruka, znači ne možemo time potvrditi, kaže da Allah džellešanuhu ima dvije ruke u smislu koje mi ne razumijemo šta su ruke. Odgovor njima naravno tu, da u arapskom jeziku poznata stvar, način izražavanja, da neko kaže ra'aytu bi'ayni, vidio sam svojim okom. Da se ne misli tu da mora reći da ima jedno oko. Vidio sam svojim okom, znači vidio sam svojim, ili sam ja tu, bi uzuni, čuo sam svojim uhom.
Čak i u našem jeziku. Osoba to kaže, vidio sam svojim okom, čuo sam svojim uhom, da se tu misli, vidio sam sa svoja dva oka, vidio, čuo sam svojim ušima. Što znači da se upotrebljava, da se upotrebljava znači i uši i oči, se i u jednini i u množini. Kao što je došlo u kuranskom ajetu, u suri Tahrim. In te tuba ila lahi fa kad sagat kulubukuma. Kaže, ako se ako se, kaže, pokajete vas dvije, govori se ovdje o Hafsi i Aiši, ako se vas dvije pokajete, idela je Allah Želešanu, fa kad sagat kod ubukama, kaže, vaša srca će biti očišćena. Ali ovdje je došlo kod ubukuma. Kulub znači množina srca, više srca, kuma vaša srca. Znači, logično je bilo da dođe kalba kuma. Znači, vaša dva srca, vaša od vas dvije, dva, vaša dva srca bila. A došlo u arapskom jeziku u lubukuma, što znači da se množina može upotrebljavati u kontekstu dvojine. A naravno, odnosi se na njih dvije. Tako znači da njihovo dokazivanje s ove strane nije ispravno. Znači, nije prihvatljivo njihovo tumačenje, a to je ono što je poznato kako oni tumače svojstvo ruke ili dvije ruke koje su potvrđene šerijatskim tekstom. A onda sa druge strane, kako razumijete, ako kažemo dobro, eto u redu, u pravu ste, tumačimo kudret i nijamet, ruke. A šta onda sa drugim šerijatskim tekstovima, vjerodostojnim hadisima u kojima je došlo da Allah šano ima kef, ima šaku. Vjerodostojni hadis u Buhari i Muslim. Da Allah šano ima prste. A doći, spomenut ćemo te hadise. Da Allah šano ima jemin, ima desnu, vaš ima lijevu ruku. Da Allašanu čini kabd za svojim rukom. Kabd znači uzima. Bast pruža. Kao što došlo ovdje u kuranskom ajetu. Bel jedahu mabsutatani. Njegove ruke su ispružene, odnosno daju. Znači, kako shvati ta svojstva opisa Allašanu i što se vraća na njegovu ruku, osim da ima stvarno ruku koju mi razumije šta je ruka. A naravno ovdje opet podlačimo to. Lejse ke misli šejun, njemu ništa nije slično. Znači, kefije te ruke. Kakva je ona? Kefir nije kakvoća, nije to ne znamo, niti se upuštamo o tom. A znamo šta je ruka i prihvatamo to svojstvo koje je došlo opisano i u Kur'anu i u sunnetu. U drugom ajetu, Allah Džišanu, ovaj drugi ajet koji govori o židovima, koji kažu Allahova ruka je stisnuta. Hoće reći, Allah ne uzbila da Džišanu škrt. Gulete i vihim, volojino kaže, stisnute su njihove ruke i neka su proklijeti iz onoga što kaže. Njegove dvije ruke su ispružene i Allašanu djeluje kako hoće i koliko hoće. I ovdje, znači, opet spomenuti kuransko majete, da ima dvije ruke i da su njegove dvije ruke ispružene. Ispružene u smislu bil ata, sa davanjem, neprestano daje. Kao što je došlo u hadisu, hadis mutafekun alejhi, vjerodostojan hadis, kaže inne ili jaminu Allahi mel'a, znači precizni tekst ovdje naveo Mohamed Khalid Harras, inne jaminu Allahi mel'a, sahaj, to je rivajet jedan, kaže zaista Allahova ruka mel'a je puna, odnos Allah je bogat, ima neizmjerno bogatstvo. Kaže, sehae lejle wa nehar. Znači, udjeljuje noću i danu. La te riduha nefeqa. I kaže, ne umanjuje, udjeljivanje, Allah Žešanu, neprestano udjeljivanje, Allah Žešanu ne umanjuje, njegovo udjeljivanje ne umanjuje ono što je kod njega, njegovo bogatstvo. Ili precizniji rivajet, detaljnije, jaminu lahi men a la je riduha. Znači, kaže, Allahova ruka je puna, znači bogata. Allah Džešanu ima neizmjerno bogatstvo. La je riduha i kaže ne umanjuje to bogatstvo udjeljivanje saha, lejlo neha, udjeljivanje noću i danju. Ra'eitu ma enfeqa modu halaka sama vadlad. Kaže, šta mislite ili razmislite onome što Allah Džešanu udjeljuje od kako je stvorio nebesa i zemlju. Znači, neprestano udjeljuje. Kaže, fa innehu lem yagid ma fi yamini. Kaže, i nije to umanjilo ono što je u njegovoj desnici. Odnosno, ovo ukazuje na to da Allah Želešanuhu, da nema, znači, u stvarnosti da nema dvije ruke, znači, ovakav način izražavanja je neprihvatljiv. Da se kaže da ima dvije ruke koje su opružene, ispružene sa kojima, u stvari, kojima udjeljuje, sa kojima daje. Tako se nešto ne pripisuje
osim onom ko stvarno, znači ne bi ja samo za sebe rekao to, osim da u stvarnosti ima dvije ruke. A ono što je došlo, ova, nemojte da vas zvoni, to će možda doći u nekim drugim knjigama ili ovdje u istom mjestu dale, što je došlo da Allašanu i ova, da su kilte ide, da su obje ruke Allašanu desni. I to tumačenje toga. I te ovom hadisu su prišli ko prvi Mu'tezile. Kaže ovo jasno, znači dokaz, kaže da je izmišljen hadis. Hadis kod tefku na lijep. Što kaže, kako će biti obje ruke desne? Ne? A onda imamo kod muslima da se Allašanu potvrđuje da ima šimal, da ima lijevu ruku. Uglavnom, oko toga ima ovaj određeno tumačenje, razilaženje oko toga da li se potvrđuje to što došlo kod muslima i tako dalje. Ispravno je u stvari da Allašanu znači, ima i desnu i lijevu ruku, kao što je potvrđeno u muslima da ima lijevu ruku. A to što je došlo u hadisu Mutefkona da su obje ruke obje ruke desne, kao što je protumačio Ibn Kutejbe u svojoj knjizi Mutelef al-Hadis, i Ibn Temi i mnogi drugi učenjaci od Selefa, a to je da su njegove obje ruke desne, misli se da nema razlike između desne i lijeve ruke, kao što je ima razlika kod stvorenja, da je jača desna, slabija lijeva, da lijeva ima određene mahane i nedostatke, a da desna nema. Da se po time misli da Allah Dželešanu, da su njegove ruke obje u smislu u kudreta i moći, a ne u smislu bukvalno doslovno, jer to bi značilo, prvo što je to potvrđeno muslima, da Allašanu ima lijevu ruku. A to bi značilo nešto što ne priliči Allahu Dželešanu. Da li ako kažemo za stvorenje čovjeka, da ima dvije ruke, je li to pohvalna i potpuna osobina ili nedostatak? I kad rekli da stvorenje ima dvije ruke, rekli to znači neki problem, znači rodio se s nekom mahanom, nekom nedostatkom i tako dalje, tako? To za stvorenje kažem, jer dvije ruke ima desnije, a znači lijeve nema. To je neki vid nedostatka i mahane. Ovo govorim zato što sam čuo od šeha Mensura Simara da je to neprihvatljivo, ali Allah Dželešanu pripisati. Da kaže bukvalno ima desne ruke, šut o tome ne priča. Tako došlo u hadisu. Nije. Učenjaci o tome pričali i protumačili šta to znači. Da to nije spomenuto, osim u kontekstu da se potvrdi potpunost kemal, potpunost Allahovog svojstva ruku. Da je i lijeva i desna da su mu na istom stepenu, a ne kao kod stvorenja. A ne bukvalno da ima dvije desne ruke, jer to kod stvorenja mahana, ako je kod stvorenja mahana, pa preče da to bude nedostatak mahana kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Dobro, to nije ovdje spomenuto, da ja dodam onako od sebe. A onda sljedeće. Andalusam.